Ima hadis Ibn Abasa da čovjek koji intimno opći sa ženom u hajzu da dadne, a propis hajza i nifasa su kod islamskih učenjaka jedno. Znači, u propisima ono što vredi za ženu u hajzu, to vredi za nifasu i tu nema nekakvih posebnih razlika. Ima hadis Ibn Abasa da je poslanik sa osanem rekao onaj ko... Čuje se ovako. Čuje se ovako, bolje? Da se iskupi sa dinarom ili pola dinara. Pa smo kazali zadnji put da je dinar 4,25 grama zlata. Pa bi to, znači, po našoj nekakvoj procjeni, bilo u naše vrijeme nekih 170 dolara, kazali smo, može biti više i manje, ovisno o podneblju, o cijenama zlata i tako dalje. Iako je cijena zlata, uglavnom, ona ne varira toliko kao cijena srebra. Pa je došla ta, međutim, većina muhadisa i fakiha nisu prihvatili ovaj hadis. Nisu prihvatili ovaj hadis, a nego kažu nije dužan da se čovjek iskupi. Ako to učini, imaće nagradu. Neki kažu lijepo je iz predostrožnosti da to učini, ali ga kategorički obavezati, problem je, onda se vraća se to na prihvatanje ili odbijanje hadisa. Pa oni koji su prihvatili hadis, svakako će kategorički obavezati ga, a oni koji nisu, neće, znači, obavezivati. Uglavnom, sigurnije je bez sumnje da se osoba iskupi s pola dinara ili vrijednosti pola dinara u protuvrijednosti.